Jer snimao ili crtaš? Da li ga snimao? Jer radit sladilo da li si? Ali ti se sviđa? Nije. Taj, dobar. Dobar je. Aleksa je sladilo, to se ne ide. A koba sladilo da jedu? Neću. Neće koba da jedu sada, a? Ne. Piti ga. Kod djeca? Ne. Ne. Ti ne. Oj. Ne. A ti jer voliš sladko? Jer hladan? Je. Evo, voliš ti što je hladan? Polako, bravo. Polako, bre. Neko. Ne. Da bi bacio kobi. Dobro ga, nemoj snimati to dok ja učara, to je Slavik nije dobro. I pojeo koba sladoled. Podelio si s kobom. Polako, polako. Jel hladno? Nije. Ese. Jes. Hajde sam. To je lajbu. A šut. Čekaj da se držiš. Znate mi? Što ću vidjeti? Šta? Vidjeti? Gdje ćeš bre? Gari. To siti. Što neće biti kola? Pa sad kad ti pojeo sladoled. Tvoj drug koba. Jer voliš to? Da. Voliš mamu? Da. Voliš tatu? Da. To tvoj. Aparat voliš? Aj poljubi ga. Neću.